Bivša zadrugarka Tara Simov nedavno je potvrdila informaciju o iznenadnom raskidu sa Danilom Rajičević, sa kojim je dobila sina Nikolaja. Simova je očigledno pod velikim stresom, beskrajno mnogo je smršala. Danas je riješila da presječe sve, pa je objavila story i naglasila da je slobodna djevojka i samohrana majka, a odma potom oglasio se i Danilo, vidno izrevoltiran. Jednom i nikad više se neću oglašavati na ovu temu. Ja sam slobodna djevojka, samohrana majka, tako će ostati do daljnjeg. Pisala je Tara u svom storiju, a Danilo je objavio. Au, kakvih idiota sve ima, kako mi je lijepot, kako sam slobodan, napisao je Tarin bivši, a potom je i obrisao sve objave. Ovaj raskid definitivno bio je neočekivan, a kako će se situacija između njih dvoje dalje razvijati, Da li će isplivati novi detalji raskida, ostaje nam još sve da ispratimo.